Tema današnjeg videoklipa je prvi srpski antidron sistem koji štiti vojnike od nisko i sporo letećih malogabaritnih pretnji iz vazduha. A kako se zaštititi od kamikaza dronova i naoružanih kvadrokoptera kao što je domaći Obad na bojištu 21. veka? Prvi domaći antidron sistem je predstavljen na ovogodišnjem sajmu Partner 2021. Ovaj sistem razvija Vojno-tehnički institut i plod je domaće pameti. Izrađen je od domaćih komponenti, sastoji se od 3 podsistema, a to su radarski sistem za detekciju cilja koji uočava cilj i prikazuje ga na komandnom pultu, zatim optoelektronski uređaj MIP-1 za tačno pozicioniranje, određivanje pripadnosti i koordinata uočenog cilja i sistem za dejstvo na uočeni dron, koji se sastoji od radiofrekventnog predajnika koji ometa komandne i navigacione signale drona i time sprečava njegov let usled gubitka orijentacije i komandi upravljanja. Ovaj antidron sistem se može uporediti sa sličnim izraelskim antidron sistemom Drone Dome, koji kao i srpski antidron sistem deluje na sporo leteće i malogabaritne ciljeve u vazduhu, kao i naš naoružani dron kvadrokopter Obad, o kojem sam već radio analizu koju možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ovog videa. Kao i kod srpske verzije ovog sistema, senzori sistema i radar vrše pretraživanje vazdušnog prostora i akviziciju i praćenje cilja. Vizualnu identifikaciju i optoelektronsko praćenje identifikovanog cilja vrši optoelektronski uređaj kao što je domaća multisenzorska izviđačka platforma MIP-1, koja je namenjena za osmatranje i izviđanje uz pomoć više optoelektronskih senzora koji istovremeno osmatraju zonu od interesa u dnevnim i noćnim uslovima radi prikupljanja obaveštenih podataka i geolociranja ciljeva od interesa. MIP-1 je potpuno digitalizovani sistem, a softverska aplikacija MIP-1 je namenski razvijen softverski program kroz koji se ostvaruje ukupna funkcionalnost platforme, potrebna operateru za izvršavanje osmatračko-izviđačkih zadataka. Kada dron poput kvadrokoptera uđe u zonu uništenja, koja nije veća od par kilometara, aktiviraju se radiofrekventni ometači koji ometaju let drona i obaraju ga bez korišćenja laserskog snopa, kao kod izraelskog antidron sistema. Ovaj antidron sistem bi trebao biti uvezan sa sistemom PVO kratkog dometa MTU-4M, koji je prilagođen dejstvu na malogabaritne i sporo i nisko leteće ciljeve, kakvi su kvadrokopteri ili mali dronovi sa fiksnim krilima. Za dejstvo po ovakvim ciljima sistem PVO kratkog dometa MTU-4M je opremljen raketama Strela 2M Igla, koje su jeftine i ima ih u dovoljnim količinama da dejstvuju i po rojevima ovakvih pretnji iz vazduha, što predstavlja pandan ruskom Gipka S sistemu PVO. Dodavanjem optoelektronskog bloka opreme u kojoj se nalazi i termovizijski nišan je omogućena upotreba i u noćnim uslovima, što do sada nije bio slučaj. Ovaj domaći sistem PVO sadrži softverski prijemnik za pokazivanje pravca i daljine do cilja koji prikuplja i distribuira glavno komandno mesto. Ovo komandno mesto povezano je sa tačkasto raspoređenim vatrenim jedinicama putem digitalnog linka. Reč je o sredstvu trupne PVO, čiji je glavni zadatak neposredna zaštita kopnenih borbenih sredstava na maršu i prilikom izvođenja borbenih dejstava. Prvi domaći antidron sistem služi za zaštitu tačkastih ciljeva, kakvi su komandni centri, komunikaciona čvorišta i druge fiksne vojne instalacije. Ono što srpski antidron nema je mogućnost takozvane hard kill opcije, koja podrazumeva dejstvo nekog sredstva kojim bi se direktno gađao dron u vazduhu. Kod izraelskog antidron sistema Drone Dome postoji borbeni laser kojim se direktno dejstvuje na uočene i naciljane ciljeve za koje je prethodno kroz sistem svoj tuđ provereno da pripada protivničkim snagama. Problem koji se javlja kod dejstva borbenog lasera
je da on može dejstvovati u uslovima dobrih vremenskih prilika, a u uslovima magle i loših meteo uslova on je skoro beskoristan, jer dolazi do disperzije laserskog zraka u atmosferi. Takođe, za domet od par kilometara, laseri moraju imati i jako električno napajanje, što uslovljava korišćenje snažnog generatora ili priključenje na izvor jake struje. Prvi domaći antidron sistem ima kratko vreme reakcije od trenutka uočavanja pretnje, do obrade informacije, njenog praćenja i dejstva na pretnju iz vazduha. Ovim sistemom se može dejstvovati na manevrišući cilj u vazduhu, kao i na rojeve dronova, odnosno na više ciljeva u vazduhu u veoma kratkom roku. Kod takvog načina rada postavljaju se više radarskih, optoelektronskih i antenskih uređaja koji mogu iz više pravaca da uoče i da dejstvuju na masovne napade dronovima iz vazduha. Što skorije uvođenje ovog sistema u naoružanje Vojske Srbije je jako bitno, jer Vojska Srbije nema ovakve sisteme danas u svom sastavu, a do danas nismo nabavili strane sisteme za protivelektronsku borbu, iako je predsjednik Srbije proletos najavio nabavku sistema za protivelektronska dejstva tipa Krasuha. Ovo znači da je Srbija danas veoma izložena i ranjiva na masovne napade dronovima, koji su postali izuzetna pretnja od koje se teško brani na modernom bojištu 21. veka, ako ne postoje ovakvi sistemi. Kako je vaše mišljenje? Da li treba nastaviti rad i započeti proizvodnju domaćih sistema za borbu protiv dronova ili čekati nabavku skupih i efikasnijih ovakvih sistema iz inostranstva?